recimo kao obični građani možemo da na neki način pomognemo biblioteci, recimo, da li da se uključiti u projekat Izazov se nastavlja ili doprinijeti na neki drugi način koji su. Po meni je najlakše to, znači uključiti se u ovaj projekat Izazov se nastavlja, znači doći u biblioteku, raditi fonotest, pročitati možda negdje pola stranice, posle toga se posebno presluša boja glasa i dikcija da se vidi da li to može zadovoljiti, jer vi znate da ima teških tegobnih glasova, da ne mogu svi baš. Dešavalo se da dođe spiker koji radi godinama na radiju, ja kažem trebate ući u studiju, kao šta ću ja u studiju, ja čitam tamo, nije isto čitati, pročitati jednu rečenicu vijesti i doći u studiju, čitati 2 sata non stop u malom prostoru gdje s jedne strane imate tonskog snimatelja koji vas prati da ne smijete ni udahnuti, da ne smijete, da morate voditi računa kako okrećete stranicu, znači tamo nema ni šuškanja, ni pljuckanja, mora biti strogo čista boja glasa, to je ono što slijepa lica traže i zbog toga je taj fonotest obavezan i svako ko želi da uradi nešto za biblioteku, prvo mora ući u tonski studio da pročita, da uradi fonotest, ako zadovolji onda čita knjigu. Dakle, fonotest je u stvari i bitniji od vještine uslov koji imamo za čitanje. Tako. Vi sarađujete i sa drugim institucijama sličnim u državi, a i van države. Što nam možete reći o toj saradnji, kakva je saradnja? Pa ovako kad je... Da li vi više pomažete njima ili oni vama? Pa mi smo komerhamet, jel da? Znači mi, pored ovih biblioteka o kojim sam govorio, imamo naša isturena odjeljenja pri bibliotekama u Bihaću, u Tuzli, u Zenici, u Gradačcu, u Travniku, u Goraždu i u Mostaru. To su odjeljenja u Federaciji Bosne i Hercegovine pri drugim bibliotekama. Treba znati da to nisu posebni pravni subjekti, znači to su naša odjeljenja koja mi redovno dopunjavamo i to smo otvarali po jednom sporazumu sa tim bibliotekama isključivo da slijepa lica koja žive u tim gradovima ili u tim kantonima znaju da imaju i oni svoju biblioteku. Pored tog fonda koji se nalazi u tim bibliotekama, oni i dalje naručuju putem telefona ili putem e-maila knjige iz naše biblioteke i mi to šaljemo na kućne adrese. U zadnje vrijeme smo malo prebacili van granica i Bosne i Hercegovine, odnosno prvo smo malo zašli u ovaj drugi entitet koji zovu Republika Srpska, pa smo otvorili istureno odjeljenje pri Narodnoj biblioteci u Novom Gradu. Mislim da malo ko zna šta je Novi Grad, to je Bosanski Novi. Da, ja sam već mislim na naš Novi Grad. Znači, to je naš Bosanski Novi, zapravo to je sad po tom teritorijalnom principu pripalo Republici Srpskoj i to zovu Novi Grad. To je Narodnoj biblioteci smo otvorili istureno odjeljenje, u biblioteci Filip Višnjić u Bijeljini također. Prije 10-15 dana smo u biblioteci Žarko Zrenjanin u Zrenjaninu otvorili zvučni kutak za slepa i slabovida lica i tom prilikom poklonili toj biblioteci 100 naslova i ovom međuopštinskom organizaciju slepih 10 bijelih štapova i 2 Brajeve pisaće mašine. Naravno, prije toga smo u Narodnoj biblioteci kao najstarijoj biblioteci u regionu u Užicu također otvorili istureno odjeljenje. I evo ja ću vama izravno reći da ja 3. ili 5. decembra odlazim ponovo u tu biblioteku Užice i odnosim 60 novih naslova jer dopunjavamo i ova naša odjeljenja po Bosni i Hercegovini, tako da nećemo i njih zanemariti. I naravno, na kraju kad su isturena odjeljenja u pitanju uvijek naglasim da pri biblioteci slijepih u Švedskoj, u Štokholmu imamo naše istureno odjeljenje nekih 350 do 500 naslova, isključivo za naša slijepa lica s obzirom da u tom dijelu tog svijeta nordijskih zemalja Švedska, Finska, Danska ima najviše slijepih lica i direktorica te biblioteke u jednom momentu poželjala kao da ima jedan kutak za slijepa lica na bosanskom jeziku, to je za našu dijasporu, tako da imamo i tamo.